došli nazad. Kao što znate, svakog ponedjeljka i petka prva tema u okviru Sarajevskog jutra jeste vrijeme i vremenska prognoza. S nama Bakir Krajinović. Bakire, dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalcima. Bakire, nešto se čudno dešava u vremenu. Pa već par dana u Bosni i Hercegovini dominantan je jugo i u takvim okolnostima većina populacije osjeća nešto lošije uslove kada je kada su biometeorološke prilike u pitanju. Tako da jugo je krivac za sve one nelagode i teška jutra, ali teške popodnevne sate, obzirom da je u takvim okolnostima dosta problema. Ne samo za hronične bolesnike i meteoropate, nego za većinu populacije. A koliko je jugo opasan za donošenje odluka i nesmetano odvijanje svih aktivnosti, poznata dubrovačka izreka i pravilo i zakon koji je vladao u starom Dubrovniku jeste da u doba kada jugo puše nema ni jedne značajnije odluke. Tako da jugo je krivac za sve ono što nam se dešava ovih dana i ovo jutro. Dakle, možemo sve ove greške koje smo imali do sada oprostiti sam sebi, jugo je kriv. Tako je. Vremenske prilike, a i meteorolozi uz sve to krivci su za sve ono što se dešava negativno u normalnom odvijanju naših aktivnosti tokom ovih dana. Jutros kada sam provjerio temperaturu, bilo mi je čudno na automatskim stanicama da piše 18 stepeni. Prosto nisam mogao da vjerujem. Onda sam nazvao dežurnog meteorologa Federalnog hidrometeorološkog zavoda oko 5.30 i on mi je potvrdio da je 18 stepeni. Takve temperature zraka direktna su posljedica zračne mase koja nam pristiže sa juga i u takvim okolnostima i temperature su ekstremno visoke, pa možemo slobodno reći da ovako visoke temperature nisu uobičajene za naše klimatske uslove i danas uz dosta sunca, stabilnu atmosferu, temperature će biti ekstremno visoke u svim gradovima naše zemlje. Nekako najgora situacija će biti na sjeveru gdje će maksimalna dnevna temperatura dostizati do 30 stepeni Celzijusa. Kada vi kažete da je to tih 30 stepeni kraj mjeseca septembra, onda je to ekstremno visoka vrijednost. I u Sarajevu ništa nije bolja situacija u pogledu maksimalne temperature do nekih 25 stepeni, obzirom da je Sarajevo na visokoj nadmorskoj visini okruženo planinama. Takva temperatura za ovo doba godine je nešto neuobičajeno. Tako da jugo nosi i lošije biometeorološke prilike, ekstremno visoke temperature zraka i nagovještava jednu značajniju promjenu vremenskih prilika. Dakle, ako smo se obradovali visokim temperaturama danas i ako smo htjeli da nešto planiramo za vikend, ipak ne bi trebali planirati. Pa obzirom da će se u subotu već vremenski uslovi značajno promijeniti uz prodor hladnije zračne mase sa sjeverozapada, koja je ujedno i vlagom bogata, i uz frontalni sistem koji nam pristiže donosi i više oblaka i češće padavine. To se posebno odnosi na subotu, obzirom da će frontalni sistem već u subotu u ranim jutarnjim satima zahvatiti sjeverozapad naše zemlje i kako dan bude odmicao, brzo će se prebaciti preko Bosne i Hercegovine i usloviti padavine u našoj zemlji. U takvim okolnostima subota i nedjelja nestabilna uz dosta oblaka i česte padavine, tako da ćemo imati značajnu promjenu izgleda vremenskih uslova i ono što nas očekuje u nedjelju nakon prolaska frontalnog sistema i značajnu promjenu temperaturnog režima. Kada se budemo družili u ponedjeljak ovdje, razgovarat ćemo o temperaturama u jutarnjim satima oko 5 stepeni. Sad zamislite promjenu kada danas se družimo ovdje uz 18 stepeni, a već u ponedjeljak bit će oko 5 stepeni, dosta niže vrijednosti temperature. Značajna promjena i jutarnjih i maksimalnih dnevnih. One maksimalne dnevne neće prelaziti vrijednosti koje imamo ovo jutro. Zanimljive su ove promjene vremena. Vjerujem da su vama još zanimljivije. Ja bih još da vas pitam. Evo, razgovarali smo u ponedjeljak zajedno, razgovarali smo danas zajedno vremenu. Nećemo se vidjeti sljedeći ponedjeljak. Kolegica Anmela Huber-Hatić će biti s vama. No, da vas pitam za ove padavine koje nas očekuju. Hoće li to biti padavine koje će nam praviti probleme ili se radi o manjim količinama? Kada su pitanju padavine koje nas očekuju u
u subotu i nedjelju, pretežno je to subota i rani jutarnji sati u nedjelju, one će biti nešto intenzivniji, količinski značajniji i rizici od takvih padavina postoje, ali ti rizici nisu značajni i ne postoji razlog za strah i paniku. Rizici koji dolaze uz ovakve padavine su one tipične urbane, ne možemo ih nazvati ni poplave, nego kada na kolovozu imamo više vode nego je to uobičajeno. Zbog toga će biti otežan saobraćaj, ali rizici kao što je bilo u centralnoj Evropi, ne prijeti Bosni i Hercegovini, takvi scenariji se dešavaju zbog 4 ili 5 dana uzastopnih padavina od 100 litara po metru kvadratnu. Ono što nas očekuje je između 10 i 15 litara, ponegdje i do 20 litara u tokom cijelog dana, tako da to nisu velike količine. One su dobro došle, obzir da je situacija sa hidrološkom slikom izuzetno loša. Vodosnabdijevanje je, recimo tako, normalizovano, ali daleko od idealnog. I ove padavine koje očekujemo samo će popraviti tu situaciju, što je dobra vijest za sve građane Bosne i Hercegovine pa i Sarajeva. I to je ono što nas treba radovati u ovakvim okolnostima. Što više padavina u ovom periodu da se popravi loša situacija kada je u pitanju suša koja nas je zadesila ove godine, pomoći će nam da nadomjestimo sav manjak vode u podzemlju da bismo iduću godinu prebrodili bez ikakvih problema. Nadamo se da će pasti dovoljno kiše, da će pasti dovoljno snijega. Nadamo se da ova kiša sa subote na nedjelju neće praviti problem i u saobraćaju, budući da znamo kakav nam je saobraćaj bio jučer, no bit će to ok. Reći ćete vi, kolegici Ameli Hubir-Hatić, da će se situacija možda i poboljšati. Bakire, hvala vam puno. Hvala vam. Bakir Krajinović, razgovarali smo o onim najvažnijim informacijama kada je vremena